بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Draga braćo i cijenjene sestre, mi kao islamski ummet, kada pogledamo historiju njegovu od samog početka, znači poslanikovog sallallahu alejhi ve selleme, primanja objave, pa sve preko njegovog susreta sa prvom osobom koja ga je prihvatila i povjerovala mu i sačinila sa njim ummet, a to je Hatidža radijallahu anha, pa sve do danas, uvijek je prolazio kroz periode teškoće, periode padova, ali isto tako periode uspona. Sama objava, kada pogledamo kako je krenula, krenula je sa strahom, sa trepetom, sa lupanjem srca, sa bježanjem poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa brda, a prije toga u samoj pećini, kada je Džibril htio da poslaniku sallallahu alejhi ve selleme stavi do znanja ko je on i šta ga čeka, kako je to uradio, tako što ga je stisnuo tri puta, toliko da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme mislio da će izdahnuti. Ali onda dolazi kod drugog člana islamskog ummeta, Hatidža radijallahu anha, koja radi upravo ono što treba da radi član ummeta, a to je da smiri i dadne utjehu onome, znači, ko je pogođen. A to je tada bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kako je to krenulo? I napravila se zajednica muslimana u Mekki, među kojima nije bilo ni jednog munafika. Među kojima je bilo, znači, samo iskrenih vjernika koji su prihvatili islam zbog onoga što nosi u sebi, a ne zbog koristi koju možda može dobiti zbog islama. Naprotiv, ako ćemo gledati sa dunjaluške strane, mogli su samo imati tegobe. I to su imali. I to su imali. Ali Allah subhanahu wa ta'ala je islamskom ummetu obećao u svojoj knjizi kakav će biti njihov kraj, odnosno šta ih čeka generalno. Uz sve padove i uspone, šta generalno čeka islamski ummet. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa 'amilu s-salihat." Allah je obećao onima među vama koji vjeruju i dobra djela čini, "la yastakhlifannahum fil ard." Da će ih zaista sigurno ustoličiti na zemlji, učvrstiti na zemlji, učiniti, ako možemo tako kazati, halifama na zemlji, namjesnicima. Kema stakhlafa alladhina min qablihim, kao što je to učinio sa onima prije njih. I druga stvar, wala yumakkinanna lahum dinahum, i da će im učvrstiti njihovu vjeru. Alladhi irtada lahum, sa kojom je on njima zadovoljan. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, i da će im zasigurno zamijeniti njihov strah sa sigurnošću. Pa Allah onda opisuje ko su to oni, kaže: "Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a." Oni će mene obožavati, meni robovati i neće mi nikoga pripisivati kao druga. Tako da je Allah subhanahu wa ta'ala obećao ovde ne samo kratko rečeno pobjedu, nego je Allah subhanahu wa ta'ala tačno naglasio šta će sve dobiti islamski ummet. Šta Allah subhanahu wa ta'ala obećava islamskom ummetu? Da će ih učiniti znači namjesnicima na zemlji. To znači, namjesnik ne može biti neko ko je donji, nego onaj ko vodi stvari, ko prednjači u stvarima. Tako da im je obećao uspjeh. Onda učvršćenje njihove vjere. Šta to znači? Da na onim mjestima na kojima bude islam, da nema straha. Da nema straha, da nije potlačen, nego da je postojan, baš kao što je Allah s.a.v. opisao, da će
u ovom umetu uvijek biti skupina koja je postojana i koja je čvrsta i vidna. Zahirina, znači to znači da je neko postojan, vidan, uspravan na onom i na čemu su. A ne, dakle, potlačen, ne suzbijen i tako dalje. I da će im zamijeniti njihov strah sa sigurnošću. Jer upravo je to što, ono što je prolazio islamski umet od samoga svoga, znači početka pa sve do dana današnjeg, u periodima. I čovjek kada zna to i kada zna Allahov govor u mnogim ajetima, na krajevima mnogih ajeta, kada Allah kaže wal aqibatu lil muttaqin, a kraj pripada bogobojaznima. Al aqiba je nešto što dolazi nakon, iza, na kraju. I to je u biti ono što je poenta svega. Da krajevi budu kako treba. I to je tako u svemu što radimo. To je tako sa našim samim životom. Kako kaže poslanik s.a.v. u hadisu, zaista će neko od vas raditi dijela dženetlija. Fe jesbiku alaihi l-kitab. Pa će ga preteknuti njegova knjiga određenja. Fe ja'malu bi ameli ahli nari fe jadhuluha. Pa će uraditi dijelo Džehennem li ja i ući u džehennem. Znači, neko će biti na uputi sve do pred kraja života. I pred kraja života će ga šeitan navesti da završi u zabludi i on će završiti u zabludi. I onda, ako na tome preseli, onda mu se prema tome i sudi. A drugi će, kaže, وَاِنَ أَحَدَكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمِلِ أَحْلِ النَّارُ. A kaže, drugi će raditi po dijelima nevjernika sve dok ga ne pretekne, dok ne bude između njega i vatre koliko podlaktica. Znači, samo što nije završio sa životom i da bude za njega vatra vječno prebivalište, ali će ga preteći knjiga određenja i kaže učinit će djelo vjernika dženetlija, pa će fejet huluha, pa će ući u nju. Tako da je kraj onaj koji je bitan. I obično oni koji znaju dugoročno da gledaju, koji imaju dugoročan cilj, i koji znaju kako da dođu do tog cilja dugoročno, obično oni nikada ne očajavaju zbog situacija koje ih zadese na tom putu od poteškoća. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala, pored tog obećanja, krajnijeg obećanja, isto tako nas obavijestio da će nas zasigurno zadešavati poteškoće. Nedaće. Stvari, znači, na kojima će trebati dokazati svoj sabr. I stvari na kojima će islamski umet morati da se prečisti i da dođu do izražaja oni koji su stvarno nosioci toga umeta i oni koji zapravo se samo kače na taj umet. Jer ako hodamo sada nas grupa od jednog mjesta do drugog, svako lahko hoda, nema nikakvih poteškoća. Međutim, ako damo svakome teret, jedan zajednički teret da ga nosimo, tada se vidi koga stvarno nosi, a ko se samo kači na njega. Uvijek će biti jedna skupina onih koji su stvarno nosioci nečega, a uvijek će biti onih skupina koji se samo kači na nešto. I što je jače, jači taj pokret, što je jače jezgro, to će biti više onih koji se kače na njega. Tako je bilo u Medini. Kada su došli poslanik sallallahu alejhi ve selleme i ashabi u Medinu, kada su ojačali vremenom, tek onda se pojavili munafici. Jer je bilo već interesa da se primi islam. Tad je već vladalo, znači, ne samo da primaju islam zbog onoga što nosi islam, nego i zbog onoga što ih čeka od dobara. I zato nisu isti oni koji su primili islam prije i oni koji su primili islam poslije. I Allah subhanahu wa ta'ala zato i kaže upitno, znači kao oblik pitanja, zar misle ljudi da će biti ostavljeni da kažu vjerujemo, a ne, da neće biti stavljani na kušnju? To drugim riječima znači potvrda, bit će sigurno, neka ne misle to. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala poslije toga u ajetu وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, mi smo zaista iskušavali one prije njih. فَلَا يَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. I ovo je poenta, znači, zašto je Allah to radio? Da bi Allah na taj način ukazao, sigurno ukazao na one koji su iskreni i na one koji
lažu. I to vidimo u svakom iskušenju. U svakoj nadači koja zadesi jednu grupu, vidi se oni koji su iskreni i vide se oni koji su samo tu, da kažemo, kao što smo ranije rekli, nakačeni. Koji su zapravo više teret nego što su bilo, nego što su bilo šta drugo. I to je jedan od drugih razloga zašto ovakve stvari dolaze na ovaj ummet, je da izbrusi karakter i iman onih koji ga nosi. Jer ne može sablja da bude oštra osim ako se oštri. A kako se oštri? Znači, sigurno nije sapunom. Tako da samo poteškoća može da izoštri naš karakter. To čovjek vidi na svojim iskušenjima kao pojedinac, to vidi porodica kad prođe kroz teška vremena, kroz iskušenja, kako se članovi vremenom postanu bliži, jači i tako dalje. To vidi jedan džemat kad prođe nekoliko stvari u životu, kada prođe iskušenja i tako dalje, izdrži, tada dolazi do očvršćenja tih safova međusobnih. I to vidi islamski ummet kao cjelina kroz ovakve stvari koje se dešavaju u ummetu s vremena na vrijeme. Međutim, u tome svemu je bitno da se držimo onih koje Allah subhanahu wa ta'ala propisao da nam budu vodilja. A to su prije svega poslanici, alejhimu salatu wassalam. Zašto? Da čovjek ne bi u takvim situacijama skrenuo i učinio više nekih prijestupa nego što će biti saburli na iskušenju pa da mu to samo bude nagrada. Jer onaj ko dođe do iskušenja i samo ga trpi ne gledajući kako je to neko prije njega prolazio, on neće znati kako da se ponaša u tome. Zato jedna od odlika ehlu sunneta wal džemaata, a to je u samom njihovom imenu, da se drže sunneta, znači ono što je propisano već prije, što je utabano. Sunnet znači tarika, put, način. Znači put koji je već utaban. Ništa nije novo što se nama dešava i kroz što mi prolazimo kao ummet. Sve je to već utabano. Samo treba slijediti taj sunnet wal džemaa i držati se džemata. Taj naziv nije bez razloga opće prihvaćen među ulemom. Da to bude naziv kako se muslimani, ispravni muslimani, oglašavaju i nazivaju. I zato što Allah subhanahu wa ta'ala kaže za poslanike ulaike allazina hada Allah, to su oni koje Allah uputio, fabihudahu muqtadih, pa se njihovom uputom vodi. Znači nisu upućeni samim promišljanjem, nego je uputa direktno došla od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa šta god da su oni radili, samo slijedimo njihovu uputu. A druga stvar, pored toga što je Allah uputio, Allah nije ostavio da njegovi najodabraniji poslanici, njegovi, oni koji je postavio kao uzor nama, da prolaze kroz najplemenitiji život, najljepši život, kako bi sigurno i zaslužili, nego je dao da prolaze upravo kroz najteži život. Jer kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallame, ešeddu nasi belaen el anbija, najteža iskušenja su dobivali vjerovjesnici. Thumma salihun, potom dobri ljudi, znači oni koji su na njihovom putu, thumma al-amthalu fal-amthal, potom oni koji su njima najsličniji, potom oni koji su njima najsličniji. Tako da što je čovjek bliže dobru i hajru, to će imati teža iskušenja. Ali uvijek to iskušenje neka zna ono što smo ranije rekli, ono što je Allah subhanahu wa ta'ala obećao, a to je učvršćenje ako ustrajemo na tom putu i da znamo da je kraj opet za bogobojazni. Sad je naša stvar da vidimo hoćemo li mi biti u toj grupi. Ništa drugo. Mi ništa ne možemo više promijeniti nego ono što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Ali možemo da se trudimo da mi budemo te ekipe koja će dočekati tu aqibu, taj kraj. Da budeš među onima koji se mogu nazivati bogobojaznima. I vidimo da kada je Allah subhanahu wa ta'ala davao, da kažemo, svojim poslanicima i ummetu najveće pobjede, prije toga su slijedila najteža iskušenja. Pogledajmo samo njegovog prisnog prijatelja, Ibrahima a.s. Znači poznat događaj i iskušenje najveće sa njegovim sinom. Kada dobiva naredbu da žrtvuje sina?
kada mu je bio u najljepšim godinama. U godinama, kako kažu mu fesiri, فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعِيَ, kada je dostigao godine, kada može da mu pomaže u svakodnevnim poslovima. Znači, to je period kada je otac sa sinom najbliži. Kažu učenjaci, to nije ni vrijeme da je mala beba, pa da nema nekog ni odnosa kako treba sa njim, niti je odrastao sin koji već ima svoju porodicu i svoj život, nego baš tada kada najviše ima sa njim konekcije. I to kada mu je nakon 80 i koliko godina tek došao, taj dugo očekivani sin. I Allah tada ga stavlja na kušnju. I znamo zad, znači kako Ibrahim alejhissalatu vesselam postupa, i Allah subhanahu wa ta'ala kada iskušava ide do kraja. I što je insan u svome imanu izdržljiviji, to mora očekivati da će Allah subhanahu wa ta'ala ići više i više sa iskušenjem. Znači, ta ljestvica, ta granica iskušenja će biti sve dalja i dalja. I zato kod Ibrahima alejhisselam nije stalo na tome da Ibrahim alejhisselatu vesselam za sebe kaže u redu, uradit ću to, nego je tražilo se i da sina ubijedi u to. Pa je sina ubijedio, pa su obojica felemma eslema, kada su se pokorila, onda opet Allah subhanahu wa ta'ala nije poslao rješenje i izlaz, nego tek kad ga je povalio, pa opet nitad, nego kada je uzeo oštricu, nož i krenuo da ga žrtvuje, tek tada Allah subhanahu wa ta'ala daje iskup. وَفَدَيْنَاهُ بِذَبْحَنِ عَظِيمٍ, i mi smo mu kao velikog ovna dali kao iskup za to. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala je išao do samog kraja. Do samog kraja da se dokaže Ibrahimov alejhissalatu vesselam njegov iman i njegova odlučnost da sabura na onome što mu Allah subhanahu wa ta'ala odredio. I onda, naravno, da će dobiti ovaj odraz, da kažemo, i ovaj epitet da je Halilullah, da je Allahov subhanahu wa ta'ala prisni prijatelj. I kad pogledamo još jednog, a ovo su sve najodabraniji vjerovjesnici i poslanici Allahu subhanahu wa ta'ala, Musa alejhi salam, najteža situacija u kojoj se on našao sa svojim narodom, kada nakon sveg mučenja i sve što su prošli, kada počnu da bježe i dođu do mora, i poslanik Musa alejhissalatu vesselam se nađe u situaciji da nema ni naprijed ni nazad. I Allah subhanahu wa ta'ala opisuje tu situaciju, kaže felamma tara al-jam'an, kada su se dvije skupine vidjele. Znači, faraonova vojska i Musaov narod. Znači, bili su tako blizu da su se mogli vidjeti. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Ashabi Musaovi, ljudi njegovi, su rekli ništa, oni su nas dostigli. Gotovi smo. Šta kaže Musa alejhissalatu vesselam? Qala kalla. Nikako. Nikako. Nismo gotovi. Inna ma'i rabbi sayahdin. On nije tad rekao šta će uraditi, ali on zna da Allah neće dati da kraj bude za nevjernike, za zulumčare, za okupatore. On zna da kraj mora biti za bogobojazni. Kako? Ne zna, ali mora biti. I kaže, kella, nikako, ne ono, pa možda će nam Allah dati, inšallah, eto, nikako. Inna ma'i, zaista je sa mnom moj gospodar, on će mi dati uputu. I šta Allah tada daje? Rješenje koje niko živ ne bi mogao da zamisli da će da. Ni Musa, alejhissalatu vesselam, ni bilo ko od prisutnih tada. Ne da je faraon, ne znam, propadne u zemlji to, nego da se mora rascijepi kao dvije velike planine, ta dva kraja mora. I da Musa alejhisselam prođe, Firaun za njim, i da Allah subhanahu wa ta'ala potopi Firauna. I da ga ponizi, ne samo da ga potopi, da ga ponizi, jer cilj je da zulumčar još na dunjaluku osjeti kajanje za svoj zulum i poniženje što je činio taj zulum. Jer ne može zulumčar završiti na ovom dunjaluku slavan, pa onda na ahiretu kaznu dobiti. On će još na dunjaluku iskusiti poniženje. Dakle, Firaun je doživio toliko poniženje da je pred sami kraj svojih trenutaka izgovorio šehadet, priznao gospodara, ali mu nije to primljeno. I opet će u džehennemu završiti.
i opet će u džehennem završiti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže فَلَمَا دَرَكَهُ الْغَرَقُ, kada ga je dostiglo da grca se, već hoće da izdahne, قَالَ آمَنْتُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا الَّذِي آمَنَتْ بِهِ بَنُ إِسْرَائِيلِ, kaže ja vjerujem u onoga Boga u koga da nema drugog Boga osim onoga u koga vjeruje Benu Israil. Znači on ne zna ko je. On uopšte ne kaže Allah. On samo zna to je Benu Israilov neki Bog. On mi je dohakao, ja vjerujem u njega. Al an, sada, wa kada asajte min qablu, a kaže ti si prije toga bio nepokoran, wa kunta minan mufsidin, i činio si fesad na zemlji. I Allah ga subhanahu wa ta'ala potopi. I tada, znači, Musa spašava kompletan narod protiv najvećeg zulumčara. Ne bilo kojeg, nego najvećeg zulumčara koji je za sebe govorio ene rabbukum al-a'la, ja sam vaš najveći gospodar. Znači, najveći mogući zulumčar koji je postojao. Jusuf alejhissalatu vesselam, kada znamo sve što je prošao, nije Allah subhanahu wa ta'ala bez razloga njegovu priču, njegov životopis nazvao ahsan al-qasas, najljepšom pričom. Jer on, pored toga što je bačen u bunar, pa onda izvađen, zarobljen, pa prodat kao rob, pa onda iskušan na zinaluk od strane znači gospodarice njegove, gdje je mogao proći totalno bez ikakvih problema. Da učini grijeh bez ikakvih problema. Ali on se u tom trenutku, znači, sustegnuo. Izdržao je i osaburao na iskušenju. I ne samo to, nego kada je došao do situacije da mu kažu ili ćeš u zatvor ili ćeš uraditi ono što ti ja kažem, kaže on, rabbi siđnu ahabu ilaiha mimma yad'unani ilaih. Gospodaru, meni je zatvor draži od onoga u što me oni pozivaju. I Allah s.w.t. nije tad dao rješenje već, nego haj u zatvor. Ako si kažeš zatvor, haj u zatvor. Pa je felebite fisiđni bidasinin. U zatvoru odležao nekoliko godina. Kažemo fesiri 7 godina. I tek onda Allah subhanahu wa ta'ala, kada je išao do granice njegove izdržljivosti, šta mu Allah daje? Od roba koji je u zatvoru, da dođe do osobe koja je zadužena za novac, za financije, za hazne u cijeloj državi. To samo Allah subhanahu wa ta'ala može. Ali s kim to Allah subhanahu wa ta'ala samo radi? Sa onima koji ostanu u okviru bogobojaznosti u svim tim iskušenjima. Nikada, znači, ne izgube nadu u Allahu subhanahu wa ta'ala pobjedu. Samo je bitno imati taj jekin pred sobom, a jekin je stvar koja je i odlika vjernika. Jekin je stvar zbog koje je vjernik guraba, što kaže se u hadisu, guraba. Nije mnogo drugih stvari. Nismo mi izgledom nešto drugačiji puno od ljudi. Nisu vjernici svojim načinom svakodnevnog života mnogo drugačiji od drugih ljudi. Ali jekinom svojim, ubjeđenjem, i da se ponaša shodno tog ubjeđenja, to kad vidi nevjernik, on tebe ne može. Ti za njega otišao s pameti. Zato što tebe jekin, znači ubjeđenje u Allahu subhanahu wa ta'ala, obećanje, u Allahu nagradu, u Allahu kaznu, u sve ono što Allah kazao, u svaki harf u njegovoj knjizi, navodi da radiš stvari i da ostavljaš stvari koje niko od ovih navodno razumnih ljudi ne bi radio ili ne bi ostavljao. Tako da to je ono što je prevagnulo kod ovih poslanika. I poslanik naš Muhammed sallallahu alejhi ve selleme je prelazio iz teške situacije u tešku situaciju. Non stop. Jedan od primjera je 6. godine po hidžri, kada je, odnosno prije toga 5. godine po hidžri, kada je bila bitka saveznika, odnosno bitka na Hendeku. Jedna od najtežih bitaka za muslimane. Kada je bila takva situacija da ako prodru mušrici sa saveznicima, gotovo je. Znači, uništit će kompletnu muslimansku zajednicu. Dok kopaju Hendek, znači rov ili način odbrane kakvog ranije Arapi nisu poznavali, jer je to predložio Salman al-Farisi koji je iz Perzije bio i kod kojih je bio taj način odbrane gradova da se kopa veliki rov. Oni kopaju stvar koju ne znaju, nikad nisu imali susreta s tim, ne znaju kako će funkcionisati u praksi. Kad dođe do sukobljavanja, poslanik sallallahu alejhi ve selleme nailazi na
veliku stijenu koja im stoji na putu tu i poznat slučaj. Kada udara tri puta sa svojom, znači, sjekirom ili krampom i kaže Allahu Ekber, kaže dati su mi ključevi Šama. Allahu Ekber, drugi put udara. Dati su mi ključevi Perzije i Allahu Ekber, dati su mi ključevi Jemena. I sa trećim putom je i zadnji komad tog kamena smrskan bio i onda su ga makli. Tako da Allah s.a.v. nije bez razloga prvo tada dobio obećanje za ključeve Perzije, Jemena i Šama i nije bez razloga tada to i kazao glasno da čuju ashabi. Nego da baš u najtežim i nižim situacijama pokaže najveći jekin da je al-aqibatu lil-muttaqin, da je kraj naš. Kraj je naš. Samo ostanimo na džadi. I radimo ono što mi možemo. Šta je mogao u toj situaciji? Razvaljuj taj kamen. Pa ćemo vidjeti dalje šta i kako. I šta je Allah s.a. uradio sa saveznicima? Pokosio ih nakon otprilike 3 sedmice pješčanom olujom. Tako lako. Za Allaha s.a. je tako lako. Ali kome je to uradio? Kome je učinio takvu jednu uslugu? Onakvim ljudima kakvi su bili poslanik s.a.v. i njegovi ashabi. I godinu dana nakon toga, kada je dogodio se ugovor na Hudejbiji, slučaj, znači, koji je za većinu muslimana tada bio težak. Došli da obave umru, zaustavljeni pred Mekom i još kada su poslali na kraju Osmana ibn Afana da pregovara, pomisle da je ubijen, jer se 3 dana ne vraća iz Mekke. I sad u ihramima su tu lahko naoružani, 1400 njih sjede i čekaju. I saznaju da im je jedan od najboljih među njima ubijen. I poslanik s.a.v. kada je vidio 3 dana da se ne vraća, pomislio da je zaista ubijen. I sjedne ispod drveta i ispruži ruku i kaže ko će mi dati prisegu. Kažu zašto prisegu? Kaže prisegu na smrt. Ne na borbu, na smrt. I tada su 1400 ashaba dali Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam prisegu na smrt svojom rukom. Tako da kažu učenjaci da je 1400 ljudi svojoručno rukovao se i dao, uzeo njihovu prisegu da mu se ruka više ukočila od rukovanja, da mu je Omer držao na kraju ruku da se rukuje. I kada je završio sa tim, uzima ruku jednu u drugu i kaže wa hadhihi an Osman, a ova je za Osmana radijallahu anhu, za koga je mislio da je ubijen. I hajmo, idu da, znači, protiv Mekelija, koji su očito odlučili bili da ratuju protiv njih, da ih napadnu. I tada Allah subhanahu wa ta'ala, prije nego što su krenuli, šalje Osmana radijallahu anhu iz Mekke da dođe. Zašto je ovo trebalo? Zašto je Allah odredio da upravo ovo ovako bude? Zar nije mogao Allah dati jednostavno da Osman dođe ranije? Zar nije Allah mogao obavijest poslanika s.a.v. da je Osman živ? Kao što je mnogo stvari ga obavještavao. Mogao je sve. Ali ovdje su se pokazali ashabi. Ovdje se pokazao onaj koji je iskren. I zato je Allah za njih kazao u suri Fath, koja je nedugo nakon toga objavljena kao nagrada za to što su uradili i obećanje da će dobiti, znači, osvajati, oslobađati, ratnog plijena dobiti, da će im Allah dati iz obilja svoga. Allah je to sve uradio da bi upravo kazao laqad radiyallahu anil mu'minin. Allah je zaista zadovoljan sa vjernicima, alladine yubayi'unaka tahta ash-shajara, koji su ti dali prisegu pod drvetom. I zato se ta prisega iz ove bay'atu ridwan, prisega zadovoljstva. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala izrazio svoje zadovoljstvo sa tim ljudima. E sada, kada vidimo kako su najodobraniji Allahovi robovi i najodobranije skupine postupali sa teškim situacijama, sad je naše da se pitamo kako insan da postupi u situaciju u kojoj se danas umet nalazi kada vidimo šta se dešava našoj braći u Gazi, u Palestini. Šta može čovjek da uradi? Ne šta je najbolje. Lahko je govoriti insanu šta je najbolje da se može u trenutnoj situaciji teoretski uraditi. Šta je realno da mi uradimo. I ovo se treba opitati svako
ponaosob. Svaki musliman ponaosob. Nema onoga ko je isključen iz ove i bilo koje druge situacije koja se desi u umetu. Jer ako smo muslimani, a jesmo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: "Mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kal jasadil wahid." Primjer vjernika u njihovoj međusobnoj saosjećanju, samilosti i ljubavi je kao primjer jednoga tijela. Ako jedan dio od njega osjeti tegobu, cijelo tijelo boluje od groznice i nesanice. Tako da ovo insana se svakoga tiče, ali svakoga shodno njegovoj odgovornosti i mogućnosti šta da uradi. Pa neko ima veliku odgovornost, a neko ima samo mogućnost da dovi. Ali svako ima ovu stvar, a to je da jača ummet na način da jača sebe i ono za što je on odgovoran. Da jačamo sebe i ono za što smo mi odgovorni. Pogledajmo samo jedan od najvećih simbola islama. Je koji? Ibadet. Najveći simbol islama je namaz. A najveći oblik namaza i najvredniji oblik namaza je džemat. Namaz u džematu. Kako je Allah subhanahu wa ta'ala njega odredio i propisao da se radi? Imamo jednog imama. Uvijek. Dvojica kad samo klanjaju mora jedan biti imam. Znači imamo jednog imama. Nismo tijelo bez glave. Druga stvar. Stojimo svi u safovima. Safovi koji su u svakoj džamiji na svijetu lijepo poredani. Manje i više su odno gužvi, ali uglavnom znači lijepo poredani. Ima li redara u bilo kojoj džamiji našoj, koliko god stotina klanjača bilo tu? Ima li redara u svakom safu po jedan da hoda između, da rikta, da pravi? Nema. A opet svi stoje na ispravnoj liniji, sve u redu. Svi manje više su rupe popunjene i tako dalje. Zašto? Upravo iz ovog razloga. Što svako radi ono za što je zadužen. Svako od nas stane u saf i gleda gdje su mu noge. Jesu li mu na ravni, na crti. Gleda ima li pored njega šupljina da malo približi rame svome bratu. Gleda ima li ispred šupljina da popuni. I to je to. Niko od nas ne gleda šta onaj u čošku džamije tamo radi. Nego samo se bavi sobom. Sebe popravlja, a mani se mahana nekakvih tamo koje vidiš okolo. I taj princip kojeg je Allah odredio najboljem ibadetu koji mu ljudi mogu činiti na ovoj zemaljskoj kugli, onda to samo treba prenijeti na cijeli svoj život. I završit ćemo sa četiri hadisa koja je mnoga ulema okarakterisala kao nešto oko čega se okreće cijeli islam. Kažu, kada hoćeš da saznaš suštinu islama, ova četiri hadisa ti ukazuju na suštinu islama. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako je kod Buharije i Muslima: "Innamal a'malu binniyat." Djela se cijene prema namjerama. Ovaj hadis znači nam daje temelj za sve ono što nakon toga slijedi. Da prvo i posljednje na šta ćemo obraćati pažnju, s čime ćemo se boriti, i s čime su učenjaci najveći koji mi možemo zamisliti kazali da smo se ništa kad nismo toliko liječili kao što smo liječili svoj nijet. Da liječi čovjek svoj nijet. Da bude iskren radi Allaha subhanahu wa ta'ala u svemu što radi. Drugi hadis kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako je kod Tirmizije: "Od ljepote čovjekovog islama je da se kloni onoga što ga se ne tiče. Hadis koji upravo potvrđuje ovo što mi malo prije govorimo vezano za namaz i vezano za ono šta mi možemo ovdje sad kod sebe popraviti. A gdje je većina ummeta danas pokleknula. Većinom kada pogledamo čime se mi bavimo svojoj svakodnevici, ko je zakazao, ko je kriv, zbog koga je stanje ovako, uvijek neko drugi. Ljudi rade ovo, ljudi su ovakvi, ljudi su onakvi. Allah poslanik s.a.v. je rekao: "Men kale heleke nas fa huwa ehlekuhum." Ko kaže propali su ljudi, on je najpropaliji od njih. Tako da posvetiti se sebi onda kada ne možeš hajra dati nekome drugom. A ako već hoćeš da se posvetiš svome bratu muslimanu u nekome ili u nečemu, imamo treći hadis od ova četiri
koji kaže, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kod Buhari i Muslima. Neće od vas niko vjerovati dok ne bude svom vratu volio isto ono što se voli sebi. Znači, ako već imaš nešto prema svom bratu, neka to bude ovo. Ako hoćeš da se baviš nečemu što te se ne tiče, znači nekim drugim, neka to bude ovo. A to je da volimo svome bratu ono što volimo samome sebi. A poznato nam je iz predaje da kada čovjek dovi za svoga brata, šta kaže melek kod njega, kaže amin, valjake bi misli. Amin, i tebi isto tako. Tako da na kraju opet mi dovimo za sebe kada dovimo za drugi. Ali problem je u srcu. Srce je to, dakle, mora da potekne to da nećeš sebi dozvoliti. Kakav god razlog imaš za zlobu prema svome bratu muslimanu, da kažeš, tamam, ne mogu ga smisliti očima, ali neću imati zlobu prema njemu. Neću mu nepravdu učiniti, neću mu željeti zlo, neću mu zavidjeti na dobru što ima, jer ne radiš ti to, to je naš problem u većini situacija. Kada mi radimo dobročinstvo ili kada imamo zlo prema bratu, mi to gledamo kao njega, a mi niti naše dobročinstvo, niti bilo kakvo zlo što mu činimo, ne treba da nas vezuje za njega, nego gledati kakvo to ima prema Allahu subhanahu wa ta'ala, koje mjesto to djelo ima kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa učiniš bratu hajr, znaj da je to tvoje djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala zapisano, nebitno za brata. Znao on za to, ne znao. Zahvalio ti na tom i ne zahvalio. Zaslužio, ne zaslužio. Allah subhanahu wa ta'ala ima pravo kod nas, bez obzira na bilo kakvu situaciju, bez obzira na okolnosti. I zato mi kada radimo dobro, radimo ga radi Allaha subhanahu wa ta'ala. A kada radimo zlo, da znamo da će Allah subhanahu wa ta'ala to zapisati. A ne taj neki brat ili sestra. I četvrti hadis gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat." Isto tako kod Buhari i Muslima. Zaista su halal jasan i haram jasan, a između njih su sumnjive stvari. Pa je ono što ti Allah dozvolio jasno i to čini i tu se kreći. Ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio je jasno i toga se klonimo, a ono što nam je nejasno, gdje je šubha, muštebihat od riječi šubha, gdje bilo kakva ima magla, nejasnoća, toga se klonimo i sačuvat ćemo svoju vjeru i svoju čast. I kada bi mi sad, dok smo u ovakvoj situaciji, pomogli našu braću na način na koji sad realno možemo da pomognemo, a na sebi radili svi da pomognemo islamskom umetu na jačanju dugoročno, jer rekli smo, el aqibe je ono što nas interesuje. Ono što, inšallah, na što možemo uticati. A to je kraj. A kraj je nešto što je dugoročno. Sad je akutna bolest i ona sad treba rješavati. Onaj koji najviše ima snage, on je najodgovorniji. Koji ima manje snage, on je manje odgovoran, ali svi su odgovorni da rješavaju akutnu bolest, bolove i tako dalje. Ali ako mi budemo se držali samo toga gdje su ovi, gdje su oni da nam riješaju situaciju, to je kao da mi riječimo rak brufenom. Ništa drugo. Znači, liječimo dugotrajni problem sa nečim ili pokušavamo liješiti sa nečim što nam može samo ublažiti stvar na par sati. Tako da, na vjernicima, na nama svima je da imamo istinsko ubjeđenje u Allahu subhanahu wa ta'ala obećanje, ali isto tako da znamo kroz historiju da ono nije dolazilo osim nakon teških iskušenja, a u tim iskušenjima su isplivali oni koji su iskreni i oni koji su neiskreni. Naše je da budemo među onima koji su iskreni i koji zaslužuju da ih se naziva bogobojaznim, i onda ćemo uz Allahovu pomoć dobiti ono što nam je Allah obećao, a ono sigurno neće izostati. Jer Allah kada opisuje vjernike u odnosu prema iskušenjima kaže: وَلَمَّا رَأَ الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ. Kada vjernici vidoše saveznike sa bitke na Hendeku, rekli su, ovo je ono što nam je obećao Allah i njegov poslanik. وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. I istinu je rekao Allah i njegov poslanik. وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِمَانًا وَتَسْلِيمًا. I nije im povećalo ništa drugo osim vjerovanje i pokoravanje
Allahom subhanahu wa ta'ala. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ojača naš ummet, da pomogne našu braću u Palestini, u Gazi, protiv njihovih zulumčara, protiv njihovih okupatora i da nama dadne zaista lijep kraj na ovom i na budućem svijetu. Amin, rabbel alamin. Akulu qavli hada wa astaghfirullahi l'azim li wa lakum, fastaghfiruhu innahu hu l'gafuru rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabijina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.